A ovaj koji mi je stajao nogom na vratu, nogom na vratu, nek se sam identifikuje. Koli me kurac? Rekla si je deset. Kume, šta je bilo? Šta je bilo? Dao sam mišu i rekao sam da mi kaže vi, a ne ti. Nećemo, kume. Ovo proć nećemo. Smir se, da vidim. Alo. Odjebite od nas. Kako? Ja, čovjek je tražio, dao dokumente i tražio da se obhode pristojno. Koju? Vi je pogoršao. Stani. Ljudi, šta je vama? Čovjek je ugledan građanin ove jebene države. Nije pogoršao. Nemojte to da radite sa takvim. Gdje ste bili prije pola sata? Gdje ste bili, ljudi, završi na vrijeme? Gdje ste bili prije pola sata? Dobro, ne galamiš. Nemoj, čovječ, odmačio dolazi. Znaš, čekaj. Koji je vama, ljudi, kuren sa ono? Šta je vama? Anđel, smir si ti. Smir si ti. Aj, pičku materiju, miše. Nemojte ga sve sa Gozdre. Šta je tu? Završi na vrijeme. Čovječ, čovječ, čovječ.